Ptice moje hranilice je jedinstvenu akciju brojanja ptica koje žive u čovekovom neposrednom okruženju od 19. do 21. januara organizuje Društvo za zaštitu i proučavanje ptica Srbije, koje poziva sve ljubitelje prirode da prihranjuju ptice, posmatraju ih, prebroje i podatke dostave preko web sajta hranilice.pticesrbije.rs, prvog sajta u Srbiji posvećenog isključivo zimskoj prihrani ptica. Hranilica za ptice može se napraviti i od obične plastične flaše koju je potrebno redovno dopunjavati sirovim i neposoljenim suncokretom, ovasom, lomljenim kukuruzom, a zatim je postaviti na terasu, dvorište, ispred zgrade ili u park. Međutim, iako se na ovaj način pomaže pticama da prebrode zimske dane, da bi građani učestvovali u akciji nije neophodno da prihranjuju ptice. Sve što je potrebno uraditi je od 19. do 21. januara izdvojiti sat vremena tokom koji ćete posmatrati i zabeležiti vrste ptica i njihovu brojnost, navode u društvu. Svi učesnici dobijaju priliku i da osvoje vredne nagrade u izvlačenju 6. februara u 12. časova na društvenim mrežama Društva za zaštitu i proučavanje ptica Srbije, knjigu Ptice Srbije i Evrope, vodiče za raspoznavanje ili Opticorn Vogled Adventurer 2.